Više od dvije godine Vijeće Višeg suda uporno je tvrdilo da nema mjesta za optužbu protiv ljekarke Bogdanke Andrić. Nakon četvrtog razmatranja spisa uvažilo je sugestije kolega iz apelacijenog i potvrdilo optužnicu koju je protiv specijaliste infektivne klinike podnio Miladin Šoć, otac pokojne Ivane. Tako se Andrićka, inače šef katedre za infektivne bolesti na podgoričkoj medicini, 5 godina nakon smrti 30-godišnje Cetinjanke, pored ljekara Dragana Obradovića i Branke Dupanović, protiv kojih je krivični postupak u toku, našla na spisku kao treća optužena za krivično djelo, teško djelo protiv zdravlja ljudi. Ivanin otac Miladin u saopštenju dostavljenom našoj televiziji objašnjava zbog čega je podigao optužnicu protiv Bogdanke Andrić, inače dežurne ljekarke, na dan kada je Ivana otpuštena iz bolnice. Dan pred otpust 17.2.2011. godine došlo je do dramatičnog pogoršanja i onako teškog stanja pacijentkinje, pa je dežurna ljekarka, koja je bila istovremeno i direktorica klinike, zbog te situacije na jutrošnjem kolegijumu 18.2.2011. predložila dalje zadržavanje na klinici i liječenje. Tada je već bilo jasno da se radilo o gruboj grešci i tragičnoj zabludi ljekara sa mogućim smrtnim ishodom, s obzirom da se zakasnilo sa liječenjem. Porodica Šoć podsjeća da Ivanu i pored toga nisu zadržali, vjeruju iz samo jednog razloga. Iz straha od sobstvene odgovornosti ordinarijus Obradović i dr. Andrić ostaju uporni da se pacijentkinja pošto poto otpusti sa klinike. Obradović na otpusnoj listi na kojoj je nedostajao potpis direktorice upisuje da se pacijentkinja otpušta dobrog opšteg stanja, izliječena, a optužena Andrić za umirujuće stanje pacijentkinje na sudu kaže da je bilo dobro i sasvim dobro. Porodica Šoć podsjeća i da je tog dana Ivana odbijala da napusti bolnicu, ali da sto ljekari Obradović i Andrić zanemarili. Optužena Andrić u potpunosti zanemaruje pacijentkinju i ignoriše njeno teško stanje. Nije čak ni ulazila u sobu u kojoj se nalazila sama, te protivno svim profesionalnim medicinskim i etičkim pravilima sprovodi otpust oko 16.30. Porodica na rukama iznosi Ivanu sa klinike i na Cetinju od auta do stana. Ivana umire sjutradan u popodnevnim satima. 30-godišnja Ivana Šoć na infektivnoj klinici liječila se od 12. do 18. februara 2011. godine. Ljekari Obradović i Dupanović, protiv kojih se vodi krivični postupak u Podgoričkom višem sudu, u svojim odbranama su tvrdili da klinička slika preminule Cetinjanke nije ukazivala na virus svinjskog gripa, od kog je, kako je utvrđeno, ona i preminula.